fantastična je bosansko-hercegovačka historija, vjerujte da će rijetko je naći narod na cijelom svijetu s takvom jednom impozantnom historijom kao našom, ali tako je lako, tako je zaboravljamo i tako to počilinguramo i tako to smatramo nevažnim, da se i to također može istraživati kao fenomen. Zašto je to tako? Nikada nas komšije nisu puštale na miru. To morate dobro znate. Neko će reći da je to 100 godina, neko će reći da je to 200 godina. Ovi sa istoka tendenciozno ne spavaju i do sabaha sklapaju ideju od prvog srpskog ustanka. To je 1804. godina. Sad čovjek ne zna je to od Karađorđa koji je to napravio ili od Dositeja Obradovića, kojeg je prvi srpski ustanak zadesio još u Trstu univerzitetu. I on njemu kaže, ono vojno jesi pobjedio, ali intelektualno tek slijedi. Tada su oni napravili ubrzo i akademiju, Srpsku akademiju nauka i umjetnosti i krenuli su da mijenjaju prostor, intelektualni prostor, i tad su nam pobjegli 140 godina. Mislim, trenutno i ne možemo stići, ali nadam se da će možda u nekim novim generacijama probuditi se među nama ljudi koji će moći, jel tako, to krenuti. Ta hobotnica istočna i zapadna nikako ne posustaje. Ja, kao istoričar, stalno razmišljam da mi je naći u povijesnoj hronologiji makar prespavanu noć, makar jedan godišnji odmor u kojem su sačekali malo da konsolidujemo redove, pa da kažu, hajde, odmorit ćemo malo pa ćemo ponovo krenuti. Međutim, ta mašina istočna i zapadna, nažalost, još nikad nije odmarala. I ona, jel tako, 24 časovno radi. Ona radi trobrigadno. E sad, zašto sam upravo uspirio predavanje, odnosno kratki ekspoze u ovom pravcu? Zato što smo mi ovih dana svjedoci da se nešto u regionu ponovo događa, a mi smo, nije mi svjedoci toga. Pogledajte kako to lijepo izgleda da dođe neko, ubije 8000 ljudi i sada zabranjuje da se o tome priča. 8000 ljudi ubiti, složiti ih na kamaru, zakopati u primarnu, sekundarnu, tercijalnu grobnicu i onda neka ščipi ko smije pričati o tome ili da usvoji rezoluciju. Ko je analizirao sadržaj rezolucija, vidjet će da su to jednostavno priznanje genocida, davanje počasti žrtvama i tako dalje. Ne smijete ništa napraviti kad je u pitanju taj zločin i tako dalje. Naravno, sindrom sarajevskog svata, kada vi slušate njih, kada oni govore je tako to, zašto je nastao rat u Bosni, sarajevski svat baš češi to. Zamislite, vamo 200.000 ljudi ubijeni, a vamo je sporan sarajevski svat. E sad, pogledajte, ova mašinerija, ona je proizvodila naoružanje, intelektualce, i historiju, odnosno historiografiju, što je jako važno, oni su pisali knjige. E sad, mi svi znamo za 1809. godinu, kada su, jel tako, Osmanlije u jednom pohodu, eto, kažu, sad ću uzeti ovdje podatak, tačno, kaže ovako, u Nišu 952 lobanje u 56 redova u 17 lobanja, Čelekula. I mi smo bili svjedoci da smo mi išli, jel tako, u Niš i posjećivali tu Čelekulu, naravno stidili se kako je to nekad ispalo i tako dalje. Ali je čudno da nam nisu ispričali da je iste te godine u nekoliko kilometara u Sjenici napravljen isti taj genocid od 2500 pobijenih ljudi. Pa će kaže ovdje u tom zapisu, kaže, nestaće kolja, oni će ostaći sve te glave kao dokaz, pa će kaže kolića nestati da se to nabode. Ako su nam historiografski ispričali za Čelekulu, zašto nam nisu ispričali za genocid u Sjenici? Pa tu je ista godina, tu je nekih 10-30 km. Koliko imam daleko od Niša do Sjenice. Zašto je jedna istorija prekrivena tabuom,
A zašto je jedna maksimalno predstavljena? Zato što je to mašina. To je mašina, to je fabrika. Ovo može, ovo ne može. Ovo smijete, ovo ne smijete. Naravno, s druge strane, Bošnjaci, jedan dobar narod, nema ona, narod se odgaja. Narod se odgaja stoljećima. Dositej Obradović je poslužio se francuskim modelom, oni idu u Francusku, oni imaju Francusku godinama. Isto što naši zapadni susjedi imaju Vatikan godinama. Tako, morate to shvatiti. A zašto se ne smije za Srebrenicu znati? Pa zato što se moraju onda uhvatiti u koštac sa svojoj djeci da objasne šta je se dogodilo. Znači, doma generacija, unučadi, praunučadi, onda mora objasniti i onda pokriji to nečim da se to ne smije znati. E sada, mašina, tako ću to da prislovim slikovito. Ilija Garašanin, vi znate to, 1844. godine, načrtanije, Bošnjaci, vaki Bošnjaci, ne? Odakle je Ilija Garašanin? On je iz Kragujevca. Zamislite čovjeka koji živi rođen u Kragujevcu, komentariše opće društvene prilike istorijske u Bosni i Hercegovini. Ma to je bahato i brezobrazno, morate. Ali nije on sam. Sima Ćirković, historičar, je iz Osijeka, pravoslavac. Branislav Đurđe, akademik, je bio iz Sremskih Karlovaca. Hoćete dalje? Grgul Jakšić iz Čačka. I ini drugi koji su otamo, iz te daleke zemlje, dolazili da komentarišu društveno-političke, kulturne, religijske prilike u Bosni i Hercegovini kroz povijest, kroz vrijeme, da li su Osmanlije, Vake. Ma to je više nego ne. Zamislite vi koliko su oni proizvali knjiga, naravno napravljenih po vlastitom nahođenju i vlastitoj želji impresije njihove vlastite historiografije. Pa kakve su to njihove onda knjige i kakvi su to izvori i kakvi su to djela? Šta to oni pišu u svojim knjigama? Morate onda misliti. Naravno, trudili se i domaći. E sad pogledajte, ja ovdje svoje vrijeme porodim jednu paralelu da ne bude ovo suhoparno izlaganje, nego da vam samo malo pokušam to otvoriti. Međutim, ljudi koji su se bavili povješću, znači na ovim prostorima, istorijom, znači, a oni su bili ovdje ili zatečeni, odnosno došli su da izučavaju osmanski period, znači naše austrijske prilike, ili generalno, oni su, jel tako, bili istoričari, pretvrno su bili pravoslavci, jel tako, Srbi. Ne treba, trebamo mi početi da pričamo na glas to da on, Srbi ne postoji u Bosni i Hercegovini. Postoji bosanski pravoslavci. I mi to moramo kad tad otvoriti njima i objasniti. Postoji bosanski katolici i bosanski pravoslavci, odnosno Bošnjaci sve zajedno. Srbi su u Srbiji. A to ćete vi doći vrijeme, malo će i istoričari će možda će im srce ono početi biti hrabro, pa da mi otvorimo knjige istorijske, pa da ispričamo narodu kako su oni preko noći postali Srbi. Ma nisu. Nisu, bili su pravoslavci. Bosanski pravoslavci. E sad pogledajte, ako je Milorad Ekmečić, jedan dokazani antibosanski i tako dalje historičar, znači kao poklon će sigurno dobiti priznanje čega? Pa Srpske akademije nauke i umjetnosti. Isto se odnosi na Vasu Čubrilovića. Srpska akademija nauke i umjetnosti. Nema vidi što piše bosansku historiju. Vladislav Skarić, zadužio je lijepe knjige, napisao o osmanskom periodu Bosne i Hercegovine. Srpska akademija nauke i umjetnosti. Branislav Đurđe, umro u Novom Sadu. Također Srpska nauka i umjetnost. U isto doba, u isto vrijeme, vi imate Hazima Šabanovića, vrhunskog orientalistu par excellence, iz visokog porijekla. Beogradski student, magisterij, doktorat. Ništa. Adu Sučeska, par excellence, vrhunski stručnjak za osmanski period. Beogradski student, ništa. Mustafa Imamović, beogradski student, magistrant, doktorant, ništa. Ahmed S. Aličić. Navio sam samo 4 čovjeka kao primjer. Ini su drugi. Ini drugi, vjerujte. Međutim, oni ne mogu u Akademiju nauka i umjetnosti.
Isto tako je tu i Pelidija i svi su oni bili vedani. Handa Krševljaković je bio zagrebački, ali on sad ovdje nije tema naša. Pogledajte kako naši susjede, evo sad aktuelno je sad ovi sa istoka, malo više, ovi sa zapada, malo manje dobacuju, ali oni dobacuju, oni ne spavaju, svjedoci ste to pratite. Vi znate da je drugi svjetski rat nastao, je li tako, 41. godine i kako je to išlo. To su opće poznate prilike. Međutim, malo ljudi zna da je Hitler napao Čehoslovačku 38. Zašto? Zato što je rekao da tamo postoje u Čehoslovačkoj manjine njemačke kojima nije dobro. I to je izmislio kao razlog da izvrši brutalni napad na Čehoslovačku i da je pokori 15. marta 1939. godine. Pogledajte to, to nas interesuje. Pogledajte to miješanje jedne države druge. Isto tako, znači, nema miješanja u suverenitet, izuzev ako ima želju. Pogledajte koliko naši komšije komentarišu ovi sa istoka. Mi smo zabrinuti za Hrvate u Bosni, mi smo zabrinuti za Srbe, to stalno, međutim. Ali nemojte zaboraviti, učili ste u škole da je jedan od uslova Austro-Ugarska postavila 14. godine, kada je Ferdinand, jel tako, stradao, jedan od uslova je bio da se istraga provede na području Srbije. I Srbija je odbila taj prijedlog, jer je rekla ne morate doći i onda udarate na naš suverenitet. Ne morate vi vršćati i hodati po Srbiji. Iako su bili svjesni da to znači rat, ali nisu dozvolili da se dolazi na sve. Kada je na njihovoj teritoriji, ne može. Tu je linija. Ali ako ćemo komentarisati Bosnu, Kosovo, bilo što drugo, vrlo rado i vrlo žestoko. Imate interesantnu stvar, događa se, evo, ovih dana će biti aktualno, ovdje su kajmeni generali, generali pa znaju o čemu se radi. Jedan od najvećih poligona u Srbiji je na Pešteru, po Kasjencije. I to je sad trenutno, to su vojni poligoni srpske vojske. Iako je okolo sve muslimansko-bošnjačko stanovništvo koje iznosi negodovanje političkih predstavnici Bošnjaka, nemojte tamo, prepadate nam narod, to je strano. Međutim, oni ne mare. E sada, zamislite vi, kada bi politički predstavnici Bosne i Hercegovine, a nije realno, mislim, a realno je da se to, eto, čisto da se vrati loptica ping-pong nazad. Kad bi član predsjedništva Džafirović, gospodin Džafirović, evo je prije njega, ali ovaj Bakir Izetbegović, ili evo Komšić, nebitno je, ili neki novi, rekli, pa i mi smo baš zabrinuti zašto vi vršite vojne vježbe u krajevima gdje isključivo žive Bošnjaci na Pešteru. Hiljadu topova, vijesti, informacija, preskonferencija bi od tamo došlo. Šta vas to briga gdje mi vršimo vojne vježbe? A mogli bi da razgovaram. I to se tako vrti se u nedogled. Ja ću privesti, je li tako, još malo. Može se ovome jako puno. Potreban je jedan školski čas, makar da vam kažem kroz kakve političke, društvene, historijske i opće prilike su krenuli prolazili bosansko-hercegovački i bošnjački intelektualci kroz povijest, da vidite vi procese 69. 70. Avdije Sučevske, muslimansko pitanje, Purivatre, Jugoslovenska muslimanska organizacija, isključivanje iz partije, pa da vidite samo probleme koji su postojali na Filozofskom fakultetu u Sarajevu početkom 70. godina, kada rahmetli Muksin Rizvić traži da se odvoji bosanska književnost, bosanski autori iz nastavnog plana i programa, jer on i Duraković profesor traži da se Sarajevski univerzitet prilagodi bosansko-hercegovačkim pisima, a ne zagrebačkom, odnosno nastavnom planu i programu beogradskog. Isto to traži i Mustafa Imamović rahmetli. Ali ko je protiv? Što vam kaže ko je protiv? Na književnosti je prodan Radovan Vukčić, Zrenko Lasić i Božidar Pejović. A Ahmedu Hadžiću i Mustafu Imamoviću je Milorad Ekmečić, Rade Petrović, Branislav Đurđe i Milorad Ekmečić. Ne možeš. Šta su tražili? Tražili su da se samo u okviru nastavnog plana i programa izučava zaseban predmet historija Bosne i Hercegovine. I nisu dali.
Nisu dali. Šta je rekao Milorad Ekmećić, Srpska akademija, on je rekao ovako. Sve republike su zastupljene u predmetu jugoslovenski narodi i imate isto toliko časova koliko je makedonska istorija, vojvođanska istorija, crnogorska istorija i nisu dozvolili. To je nekada tako bilo. Međutim, mi danas imamo desno od mene sjedi čovjek koji posebno volim, poštujem i drago mi je, koji je uspio da od zaborava iščupa jednu operaciju sa ljudima, događajima, prostorom, mjestom, slikama, proveo je godinu, dvije, tri, deset, istraživajući, slagajući to i ponudio našoj djeci, ne nama, zapamtite, ova knjiga nije nama, ovo je našoj djeci. Naša djeca treba da vide ko je živio ovdje. Ovo je jedan u nizu od milion događaja Bošnjaka, od vrijeme i lira i batona do danas. Ovo je jedan segment. Jedan, a vrijedan. I treba sve one druge koji na bilo koji način pišu i sedmi korpus gdje sam bio promotor sa posebnom čašću i poštenjem. Znači, zaista moramo rudarski čupat i dnevnike i zapažanja, i isječke, i članke, sve da pokušamo kao jedna industrija da pravimo nove knjige. Svi znate rat na internetu. Ivo Pilar Zagreb, Institut za istoriju. Pogledajte, nije ništa strašno. Svake godine izbace 10 knjiga, sukob armija HVO. Pogledajte, otiče na Zagrebački vjerosajam. Ko to čita? Niko, ali on to proizvodi. Za 10 godina 100 knjiga. Za 30 godina 300 knjiga.